zamena granitnih ploča u Gnez Mihajlovoj ulici napokon počinje, iako je od najave prvih radova prošlo čak tri meseca. U junu je rečeno da glavna pešačka zona Beograda predstavlja zonu opasnosti jer se pojedine ploče klimaju pa je teško hodati po njima. Iako se s radovima krenulo ambiciozno, popravka je obustavljena zbog nedostatka sredstava. Da budemo precizniji, zbog 2,5 miliona dinara. Postoje problem sa sredstvima, to je jedna, jedan razlog. Drugi razlog je što je Beogradski, znači naša preduzeća Beograd put koji se bave zaista je jako puno posla ima. Radili su jednu veliku ulicu u Lazarecu da su postavili ploče, a oni imaju svega dva majstora koji mogu da postavljaju te ploče. Znači te ploče ne može da postavlja bilo ko kocke i ploče. Sada kada su sredstva obezbeđena, ekipe Beograd Puta svakodnevno će biti na terenu kako bi u što kraćem roku izvršili zamenu svih dotrajalih plo ploča i su građanima obezbedili bezbednu i ugodnu šetnju ulicom. Možemo mi hiljadu puta da zamijenimo te ploče, nisu decenijama menjene. Ako se bude nastavilo tako da automobilima, odnosno kamionima, a to možete sami da da snimite, u 8-9 ujutru ulaze i snabdevaju radnje, a inače zna se da je snabdevanje kad je radno vreme, one će popucati odmah, jer te ploče nisu predviđene da preko njih idu kamioni od 3 ili 4 tone. Gotovo na svakih nekoliko metara skladno poređenih ploča sledi pojedna koja štrči, a neredko i čitava gomila izdignutih ili polomljenih kocki. Na nekim mestima zamenjuju ih rupe, na drugim samo ulegnuće.